No, postoji veći brojevi, stvarno postoje veći brojevi i ljudi ih koriste, rijetko kad ih zovu ovako, jel? Kvadrilijun, kvintilijun, oktilijun i tako dalje i tako bliže. Znači, o tome se zapravo radi moje predavanje, jel? O tim velikim brojevima i kako su ti veliki brojevi stvarno među nama. Htjeli mi to ili ne. Na primjer, uzmemo jednu prosječnu žličicu zemlje, biolozi, ispravite me, ako ste izbrojali, procjenjuje se zapravo da je 10⁸ mikroba unutar te žličice zemlje. Prosječna ljudska usta, u usnoj šupljini, imaju nekih otprilike 10⁻10 bakterijica. Znači, ne vrsta, nego ono, djelićka. Znači, u ustima vam se sad to trenutno nalazi. Pazite, 10⁻10. Dosta je. Alkohol dezinficira, istina. Recimo, zrnca pijeska na svim plažama svijeta. Neki ludi broj koji sam našao na internetu, što ne znači da je to neko prebrojao, je možda 10⁻20. Znači, ogroman broj. Recimo, imate jednog lika koji se zove Avogadro. Frajer koji je jako poznat u nekim krugovima po tom njegovom Avogadrovom broju, jel? A to je zapravo broj čestica u jednom molu bilo koje supstance. Znači, jedan mol je standardna međunarodna jedinica za količinu supstance. Broj čestica unutar tog mola je 10⁻23. Mislim, čovjek puta 6. Znači 6 i 23 nule iza toga, da. Broj čestica u jednom molu bilo koje supstance. Mislim, svaka mu čast, ima toliko veliki broj koji se zove njemu čast. Jel? Ajmo dalje. Recimo, planet Zemlja. Planet Zemlja se kažu da je to 6000 kvadrilijuna kilograma. Ok, možemo to zapisati regularno. 6000 kvadrilijuna kilograma. To je veliki broj. I to je nezgodno za zapisivanje. Probajte samo izbrojati koliko ima nula ovdje, a kamoli zapisati točno te nule. Bježi vam pogled, jel? Ali znanstveno to zapisano je zapravo 6 puta 10⁻27 ili 6000 puta 10⁻24 ili 24 kvadrilijuna kilograma. Znači još imamo 3 nule iza poslije, ali dobro. Je li to velik planet? Ne. U nekim okvirima je, mislim, 6000 kvadrilijuna kilograma, nije baš da ga možeš držati u rukama, jel? Recimo, ono što biolozi svakakve stvari rade, između ostalog popisuju stanovništvo i populacije, nekako su došli do broja da naša biosfera podržava nekih od 3 do 30 milijuna. Znači, nisu točno odlučili točan broj, nego od 3 do 30 milijuna vrsta. Od toga je zapravo 1,7 milijun imenovan, a manje od 1% čitavog tog broja je zapravo prostudiran na takav način da možemo da se mogu nekakve interrelacije i odnosi među tim malskim životinjicama i ljudskim biljnim vrstama napraviti. Procjena je da sve skupa živih bića na Zemlji ima 10⁻29. Znači sve skupa, znači sa onim malim bakterijicama, svaka posebna, crva, miševa, ljudi i ostalih gamadi. Recimo, atoma u svim živim bićima na Zemlji je 10⁻41. Atomskih jezgri u Suncu 10⁻57. To su neke znanstvene procjene. Naravno, ispred svakog od ovog znakića vidite ovaj malecki znakić koji je tipa, ok, okvirno. Malo je to teško stvarno znanstveno dokazati. Sada pitanje, jel si možete milijun, milijardu, kvadrilijun ičega zapravo predočiti? Ja ne mogu. Ja mislim da to niko ne može. To su ogromni brojevi koji su oko nas. Broj čestica u žlici vode. A žlica vode je 1 mol vode, jel?
Hajde. Ono što recimo svakodnevno koristite je sekunda. Jel? Sekunda je po definiciji, međunarodno, ljudi su sjeli, fino su dogovorili, rekli ajmo definirati sekundu, su rekli da je to 9 milijardi 192 milijuna 631 tisuću 770 nečega. Nije važno čega. Dobro, piše ovdje period radijacije koji odgovara bla, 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 bla. Fazon je zapravo što god da to bio period toga je zapravo ogroman broj koji traje tu 1 sekundu, koliko smo mi rekli da nam 1 sekundu treba jedan broj. Češće od sekunde, vjerovali ili ne, ali koristite neku drugu mjernu jedinicu, ona se zove zapravo metar. Ne zato što je mjerite, ali hodate non stop, više nego što gledate na vrijeme, jel? Je zapravo dužina puta kojeg prevali svjetlost u vakuumu tijekom jednog vremena od kojeg dijelića sekunde? Od 299 milijuna 792 tisuće 458 dio sekunde. Znači nije ono 1/1000 sekunde. Zamislite samo kada bi mogli one, ne znam, trkače na 100 metara uzeti i toliko precizno mjeriti, jel? Ko je prvi došao? Naš Kostelić bi bio zadnji, ali dobro. Brojevi. U svakom slučaju brojeva ima stvarno hrpetina oko nas. Neki su zanimljivi, neke koristimo, ali ima i nekih glupih brojeva koji su brojevi bez smisla. Naprimjer, Google. To je po definiciji 10 na 100. Lik koji se zove Edward i ga je kreirao kako bi predočio zapravo nekakvu razliku između nezamislivo velikog broja, koji je 10 na 100, i beskonačnosti. I ime je dao njegov 7-godišnji nečak. Kad je on izmislio taj broj, onda ga je pitao kako da se zove, on je rekao Google. I onda je recimo Google, poznat pretraživač, se htio ovako nazvati, ali su napravili tipfeler pa se zovu Google, a ne Google. U svakom slučaju, matematičke primjene nema. Ne, jednostavno je bez smisla broj. Ali otprilike možemo reći da je to mogući broj partija šaha. Znači svih mogućih kombinacija, počevši od nečega, i svih mogućih kombinacija partija šaha bi otprilike moglo biti tome. S time da morate znati da je otprilike između 10 na 79 i 10 na 81 broj subatomskih čestica pazite sad ovo, u vidljivom dijelu svemira. Znači ono samo što vidimo. Je li velik broj? Možete se naravno, Carl Sagan je u svojoj knjizi Kozmos rekao da je Google udaljen od beskonačnosti zapravo kao i broj 1, iako je to stvarno veliki broj. I možete se šaliti na taj broj, to je zapravo jedina primjena koju imate. Jel? Pa sad ako vas neko voli ili ne voli, koliko mu se sviđa, taj 1 / Google. Pa nek se sada računa. Inače ova šala rijetkim ljudima smiješna.